Fudbalerke Srbije odradile su posljednji trening na stadionu Mijejski u Tihom, uoči jedne od najznačajnijih utakmica u Ligi nacija protiv domaćina Poljske. Ekipi se priključila jedna od naših najboljih fudbalerki, Jelena Čanković, koja se oporavila od stomačnog virusa i bit će spremna za meč. Ako budemo pametni, ako budemo igrali onako kako mi umemo, mi imamo, rekla bih, mnogo više kvaliteta nego ekipa kao što je Poljska. Imamo mnogo više igrača koji su all-round igrači. Oba tima su bez poraza i ovo će biti direktan okršaj za prvo mesto grupe 3, s obzirom na to da naše fudbalerke 31. oktobra dočekuju Poljsku u četvrtom kolu. Mi smo zadovoljni sa 4 boda, ali mislim da igračice i stručni štab zapravo znaju da mi možemo da uzmemo svih 6, tako da vidjet ćemo. Mi smo, prvo, najbitnija dobra igra, pa sa dobrom igrom doći će i dobar rezultat. Ukoliko ostane neporažena u Poljskoj, Srbija će imati lepu priliku da se plasira u A diviziju Lige nacija i odmeri snage sa najboljim ekipama, a samim tim i da se primakne konačnom cilju. Naš tim vrši posljednje pripreme uoči starta kvalifikacija naredne godine za evropski šampionat koji će biti održan u Švajcarskoj 2025. Mi smo zajedno 11 mjeseci, imamo skor od 7 utakmica, 6 pobjeda i jedna nerešena, nismo izgubili, hoćemo taj niz da nastavimo, ali ako hoćemo da budemo u top tih 16 ekipa, počevo od Lige nacije na proleće i kvalifikacija, pa i na evropskom prvenstvu, da će Bog da odemo u Švajcarsku, moramo da odemo tamo, tako da jednostavno moramo taj nivo da držimo i da ga podižemo iz dana u dan, da se ne zadovoljavamo sitnim stvarima, nego da idemo uvijek napred. Utakmica između Poljske i Srbije igra se od 17:45 uz direktan prenos na drugom programu RTS-a. 3, 4, 1, tim srce svim Srbija!